Vučić obrukao Srbiju na zapadu. Boravak predsjednika Srbije Aleksandra Vučića u Ujedinjenim nacijama u Njujorku ostaće zapisan u diplomatskim analima po nizu skandala koje je proizveo svojim nediplomatskim rječnikom. Tu niko nije pošteđen, ni veliki ni mali, i sve u trenutku dok se iščekuje glasanje UN-u o rezoluciji o Srebrenici, ali i glasanje u Savjetu Europe oko prijema Kosova u tu organizaciju gdje je svaki glas dobrodošao. Vučić misli da može sa stranim kolegama ponašati na način kako to čini u Srbiji prema svojim podanicima, da ih naziva kako hoće bez ikakvih posljedica. U uređenim društvima to nije moguće, bar ne bez posljedica. Sjedica ocjenjuju sagovornici lista Danas. Posljednja u nizu skandala je izjava Vučića u kojoj Slovence naziva odvratnima, zbog koje je reagovano i Slovenije, ali i slovenački premijer Robert Golob. Zbog svega toga predsjednik Srbije morao je da se izvini slovenačkim građanima, uz jedno ali odbio je da se izvini slovenačkim političarima, zbog čega je dodatno zaoštrio odnose sa Slovenijom. Da podsjetimo, Vučić je u utorak nakon sjednice Vijeća sigurnosti UN-a o Kosovu rekao da je Srbija upala u zamku koju su joj postavili Sjedinjene Američke Države, Švicarska i Slovenija. Kada je kasnila sjednica Vijeća bezbjednosti, pitao sam se o čemu se radi, ali onda smo shvatili da su se dogovorili s Amerikancima, Slovencima i Švicarcima. Ne zna se ko je odvratniji, Slovenci ili neko drugi, rekao je tada Vučić. Srećko Đukić, karijerni diplomata, kaže da je skandal sa Slovencima toliko veliki da je predsjednik Srbije morao da se izvinjava slovenačkom narodu, ali i ne njihovim političarima, a riječ je o diplomati. Kao da te političare ne bira slovenački narod, već neko drugi. Očito da čovjek misli da može da se ponaša kao što se ponaša u Srbiji prema svojim podanicima, da ih naziva kako hoće bez ikakvih posljedica. Slovenačka vlada je odmah protestovala kod otpravnika poslova Srpske ambasade u Ljubljani. Javila se njihova ministarka vanjskih poslova Tanja Fajon, osuđujući Vučićev napad jednog šefa države na diplomatu koji zastupa interese svoje vlade i svoga naroda, uzimajući u zaštitu svoga diplomatu UN-u, kaže Đukić. Sagovornik Danasa podsjeća da nije to srpski Eldorado da se neko ponaša na nedopustiv način kao u Srpskoj deželi. Vučiću i Srbiji vraćeno je smjerom i kako treba. Slovenci znaju diplomatiju za razliku od druge strane i reaguju kako treba. Raspisani lokalni izbori u Srbiji. Predsjednica Skupštine Srbije Ana Brnabić raspisala je izbore za odbornike Skupština gradova i Skupština općina u Srbiji za nedjelju 2. juna. Glasa se u 66 jedinica lokalne samouprave. Kao rezultat uspješnog dijaloga parlamentarnih stranaka, stekli su se uslovi za raspisivanje izbora u 66 jedinica lokalne samouprave. Izbori u ovim lokalnim samoupravama održat će se na isti dan kada izbori za odbornike u Skupštini grada Beograda, odnosno 2. juna ove godine, rekla je Brnabić. Kazala je da je raduje što iz parlamenta poslata snažna poruka svim građanima da smo kao njihovi izabrani predstavnici kadri i sposobni da razgovaramo i postignemo dogovor uprkos svim našim razlikama. Ona je pozvala sve političke aktere da vode računa o tome da politika ne treba i ne smije da bude sredstvo koje razdvaja ljude i rekla da je zajednička obaveza da se politički sistem razvija u demokratskom pravcu koji promoviše dijalog, uzajamno poštovanje i veći stepen razumijevanja. Kao predsjednica Skupštine Srbije nastavit ću da insistiram da ovo najviše predstavničko tijelo svih građana Republike Srbije poštuje i promoviše upravo takve vrijednosti. Želim svima uspješne izbore, rekla je Brnabić. Podsjećamo, poslanici su 23. aprila usvojili izmjene i dopune zakona o lokalnim izborima kojima su pomjereni rokovi za raspisivanje izbora, što je bio jedan od zahtjeva opozicije u dijalogu o poboljšanju izbornih uslova koji je vođen od 1. aprila. Zakon predviđa da se odluka o raspisivanju lokalnih izbora donosi najranije 150 dana, a najkasnije 45 dana prije isteka mandata odbornika, kao i da od dana raspisivanja
raspisivanja lokalnih izbora do dana glasanja ne može da prođe manje od 30, a ni više od 60 dana. Usvajanjem ovih izmjena i dopuna stvoreni su uslovi da se lokalni i beogradski izbori održe istog dana. Rejs Fejzić, Srebrenica je vrijednosno pitanje na koju stranu će Crna Gora. Rejs Islamske zajednice u Crnoj Gori Rifat Efendija Fejzić osvrnuo se na rezoluciju o genocidu u Srebrenici u kojoj će se raspravljati na Ujedinjenim nacijama. Na jednoj strani Sjedinjene Američke Države, Francuska, Njemačka, Velika Britanija, Italija, Turska, na drugoj strani Rusija, Kina, Bjelorusija, Sjeverna Koreja, čekajući Ibar na koju stranu će Crna Gora. Srebrenica je vrijednosno pitanje, napisao je na društvenoj mreži X Rejs Rifat Efendija Fejzić. Podsjećamo, Generalna skupština UN-a je 2. maja trebalo da se izjasni o rezoluciji o genocidu u Srebrenici, ali je glasanje pomjereno. Kako je za portal vijesti ranije nezvanično potvrđeno, rezolucija bi se pred Generalnom skupštinom UN-a trebala naći između 7. i 12. maja. Jedan od razloga je i taj što svi sponzori rezolucije žele biti prisutni u sali i na sjednici na dan donošenja rezolucije. Time se želi poslati poruka jedinstva svih zemalja oko rezolucije o genocidu u Srebrenici. Danas je objavljeno da će Kanada kosponzorirati nacrt rezolucije UN-a, kojom bi se 11. juli proglasio Međunarodnim danom sjećanja na genocid u Srebrenici 1995. godine. Direktor Instituta za istraživanje genocida Kanada Emir Ramić se zahvalio vladi Kanade i posebno misiji Kanade u Ujedinjenim nacijama na kontinuiranoj podršci i poštovanju prema kulturi sjećanja na žrtve genocida. Kanadsko kosponzorstvo će značajno doprinijeti podizanju svijesti i izgradnji zajedničkog stava prema istini, pravdi, kulturi sjećanja i miru. Naglašavajući vrijednosti empatije, pravde i pomirenja, zajedno možemo prenijeti važnu poruku po pitanju svjetske kulture sjećanja na najveći zločin poslije 2. svjetskog rata, genocid u Srebrenici, rekao je Ramić. Istakao je da je ovo još jedna pobjeda istine, pravde i kulture sjećanja o genocidu u Srebrenici u Kanadi, te još jedna pobjeda države Bosne i Hercegovine u ime bolje budućnosti svih njenih građana i naroda. Srbijanski košarkaš udario Džanana Musu laktom u grkljan. Košarkaši Real Madrida sinoć su savladali Baskoniju sa 101:90 i poveli su u četvrtfinalnoj seriji Eurolige sa 2:0. Do plasmana u polufinale dijeli ih još jedna pobjeda. Džanan Musa, košarkaški reprezentativac Bosne i Hercegovine, odigrao je meč za zaborav. Na parketu je proveo nešto više od 17 minuta. BH reprezentativac Džanan Musa odigrao je jednu od najgorih partija u karijeri. Zmaj je u dresu Real Madrida susret završio bez poena, a na parketu je proveo nešto više od 17 minuta. Jedan od razloga loše predstave možda je i detalj iz 4. minute susreta kada je srbijanski košarkaš Vanja Marinković udario Musu laktom u grkljan. BH reprezentativac je odmah pao na parket, a nakon ukazane pomoći nastavio je meč. Musa je prije nešto više od 2 godine, tačnije 15. aprila 2022. godine, morao na hitan operativni zahvat grkljana jer je zbog udarca imao probleme sa disanjem. Prenosi portal Faktor.